polaganjem cveća i evociranjem uspomena na herojstvo boraca Narodno-oslobodilačke vojske poginulih 4. decembra 1943. godine, obeleženo 72 godine od Prijepoljske bitke. U ekonomsko-trgovinskoj školi održana tribina povodom 3. decembra, Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom. Udruženja penzionera Prijepolja i Beogradske opštine Stari grad potpisali povelju o bratimljenju. U galeriji Doma kulture 6. godinu za redom gostuje izložba Format mali. Za vikend nakon jutarnje magle pretežno sunčano sa temperaturom do 12 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljuvić. Komemorativnim skupom na spomen obeležju 4. decembar obeležena je 72-godišnjica Prijepoljske bitke, kada je u jednom danu poginulo više od 500 boraca Narodno-oslobodilačke vojske. Senima poginulih boraca 1. Šumadijske brigade, 2. i 3. Proleterske, 2. Dalmatinske brigade, 4. i 10. Krajiške brigade, Mileševskog, Prijepoljskog i Pljevaljskog odreda, komande mesta i posadne čete, i ovog 4. decembra došli su da se poklone preživeli drugovi i drugarice, njihovi potomci, predstavnici boračkih organizacija i gradova Srbije i Crne Gore i brojni građani i građanke Prijepolja. Cveće na spomen bolnicu položili su predstavnici opštine Prijepolje, Republičkog odbora Subnora, Gradskog odbora Subnora Beograda, 2. proleterske brigade, boračkih organizacija Prijepolja, Podgorice, Herceg Novog, Budve, Bijelog Polja, Berana, Pljevalja, Bajne Bašte, Kosjerića, Priboja, Arilja, Požege, Nove Varoši i Sjenice, ratnih vojnih invalida, Saveza potomaka ratnika od 1912. do 1918. godine, opštinskog odbora SPS-a, udruženja penzionera Prijepolja i potomci poginulih boraca iz sela Goločevina, Karoševine, Jabuka, Junčevići i Osoje. I ovog decembra, makar sneg vejao, pljuštala kiša ili se magla gusnula, Lim će teći. A Prijepoljce će na obalu Lima izaći sa vencima, sećanjima i poštovanjem. Okup će se tamo gde je nekada bila bolnica, a njeni ostaci postali spomenik. Simbol onog što se ovde zbilo 4. decembra 1943. godine. I ovog 4. decembra okupili smo se da zajedno sa preživjelim borcima iz Drugog svjetskog rata, potomcima palih ratnika, predstavnicima boračkih udruženja i delegacija velikog broja gradova iz Srbije i susjednih država, odamo dužnu poštu i zahvalnost palim borcima. Najvrednija poruka kao trag i posveta palim u Prijepoljskoj bitci ostala je zabeležena fotoaparatom. Na fotografiji iz 1945. godine nalazi se zapis sa ruševina stare bolnice. Na razvalinama tek prohujalog rata na zidu jedne bolničke sobe u Kreču i Malteru bilo je upisano: vaši ideali, bratstvo, jednakost, sloboda su ostvareni. Dakle, sloboda, jednakost i bratstvo bili su ideali za koje su učesnici epopeje na Limu 1943. darivali svoje živote. Potpredsjednik Republičkog odbora Subnora Srbije je podsjetio i na uzroke i posljedice Prijepoljske bitke, najveće pogibije boraca Narodno-oslobodilačke vojske u jednom danu. Osvrnuo se na greške komandnog kadra i štabova partizanskih jedinica koje su dovele do ovakve tragedije, ali i istakao herojstvo partizana i partizanki koje je tog dana u Prijepolju napalo preko 24.000 Nemaca i Kvislinga. Ovakvoj sili do zuba naoružanih, posebno Nemaca sa oklopnim snagama i artiljerijom, suprotstavilo se manje od 2.000 boraca, bukvalno ono što imamo u pesmama Branka Ćopića, 1 na 10, 10 na jednoga. Pri tome su proleteri iz 2. proleterske brigade i 3. sandžačke proleterske brigade i Šumadinci i Beograđani iz 1. šumadijske brigade imali zadatak da takvog neprijatelja zadrže najmanje jedan dan, kako bi se više hiljada ranjenika sklonili iz Pljevalja. U tome su uspjeli po cenu preko 500 poginulih drugova u najkrvavijoj bitci.
Svima koji su uveličali komemoraciju zahvalio se predsjednik Prijepoljske organizacije boraca Narodno-oslobodilačkog rata Miloš Lučić. Kulturno-umjetnički program su pripremili i izveli učenici i učenice i profesori Prijepoljske gimnazije. Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom u Ekonomsko-trgovinskoj školi u Prijepolju održana je javna tribina sa ciljem da učenike i učenice ove škole, ali i nastavni kadar, informiše o pravima osoba sa invaliditetom, kao i da im predoče sa kojim se sve barijerama osobe sa invaliditetom svakodnevno suočavaju. Na tribini su govorili dr. Kataida Hašimbegović, predsjednik Udruženja osoba sa razvojnim smetnjama Jednakost, Hamed Nuković, pedagoškinja Alisa Rondić i Branko Tomašević, diplomirani ekonomista i osoba sa invaliditetom. Tribinu je osmislila i vodila grupa đaka uz pomoć svojih profesora u cilju poboljšanja uslova za inkluzivno obrazovanje. Cilj ovog okupljanja bio je da prikažemo kako izgleda život osoba sa invaliditetom. Moji drugari spremili su tribine na kojima su pokazali neke scene iz svakodnevnih života ovih ljudi. Mi smo htjeli da pokažemo da oni nisu, da oni se ne razlikuju puno od nas, da su u suštini kao i mi, samo što zahtijevaju malo više pažnje i nege. Koliko je ova tribina doprinela boljem razumevanju položaja osoba sa invaliditetom među učenicima i učenicama Ekonomsko-trgovinske škole? Večeras sam naučila da u stvari te osobe sa invaliditetom nisu toliko različiti od nas i da smo mi svi u stvari jednaki. Ovo večeras što je organizovano, mislim da je prava stvar i treba to što češće da se organizuje, jer mi u našoj školi imamo nekoliko tih đaka sa tim lakšim oblikom invaliditeta. Treba im pružiti ljubav, treba im pružiti pažnju kako bi se oni što lepše osjećali pored nas, i ja ću učiniti sve kako ljude koje sretnem na ulici, tako i učenike koji su u ovoj školi, da na najbolji način im pomognem i da im pružim pažnju. O barijerama koje otežavaju funkcionisanje osoba sa invaliditetom tokom obrazovanja, ali i odnosu vršnjaka i zaposlenih u školi, iz ličnog iskustva je govorio Branko Tomašević, bivši učenik Ekonomsko-trgovinske škole. Jeste mi bilo naporno, jeste mi trebalo malo više vremena, ali ne toliki problem da to ne može da se prevaziđe. Problem je za one učenike koji su, na primjer, u kolicima, jer vidjeli ste, ovdje su stepenice. Bukvalno skoro je nemoguće da neko ko je u invalidskim kolicima uspe da se popne, recimo, gore na treći sprat gdje je matematika ili srpski ili tako. Ja sam uz pomoć svojih drugova i profesora mogao to da prevaziđem, i ono što sam napomenuo i kada su me pitali, izuzetno dobar odnos svih u školi, počev od pomoćnog osoblja, profesora, učenika. Tribini su prisustvovali i članovi i članice Udruženja osoba sa razvojnim smetnjama Jednakost, koji su ovom prilikom od Ekonomsko-trgovinske škole dobili prigodne poklone. Udruženje penzionera Prijepolja i Udruženje penzionera Beogradske opštine Stari grad učvrstili su prijateljstvo i saradnju potpisivanjem povelje o bratimljenju. Da treće životno doba otvara vrata za nove sadržaje društvenog angažovanja i kreativnosti, potvrđuje i u Prijepolju potpisana povelja o bratimljenju dva udruženja. Inicijativa je potekla u Vrnjačkoj banji još 2013. godine, kada smo bili na olimpijadi trećeg doba. Mi smo tada družili i sa predsjednicom Stari grad smo razgovarali, izmenili mišljenja, izmenili kako mi to organizujemo, kako oni organizuju i tako dalje, i onda smo došli na inicijativu da se bratimimo. I mi smo neko koji pravi ovu državu, koji znamo šta znači bratstvo, jedinstvo, mi znamo šta znači biti prijatelj, a inicijativa je zaista potekla od Prijepolja, od divnih penzionera Prijepolja sa kojima smo se upoznali pre dosta godina.
radeći zajednički, išli smo na sportska takmičenja, imamo našu olimpijadu, upoznali smo se, divno smo se družili, negde smo se prepoznali i onda smo poželili da nastavimo tu saradnju. Ona je nastavljena u oblasti kulture, mi smo imali naše književne večeri na koje su prije Poljci dolazili, ja sam rado viđen gost ovde i sa velikim zadovoljstvom uvijek to prihvatim, pa je onda predsjednik udruženja penzionera Prijepolja, moj kolega Milan Puzović, predložio to naše bratimljenje i sa velikim oduševljenjem smo mi to prihvatili. Prijateljstvo je već overeno angažovanjem udruženja penzionera Stari grad na obezbeđenju humanitarne pomoći iz fonda B92 za socijalno najugrožanije penzionere Prijepolja, kojima je raspodeljeno 148.000 dinara pomoći. Saradnja će biti nastavljena zajedničkim aktivnostima. Cilj je da nastavimo saradnju, cilj je da u ovom razjedinjenom vremenu mi pokušamo da pokažemo kako to izgleda kad možemo zajednički nešto da uradimo, zajednički da napravimo. To će biti neki zajednički projekti koji ćemo da radimo. Probali smo negde i na nekom segmentu da pomognemo kad je humanitarna delatnost u pitanju. Mi želimo i u oblasti turizma da dođemo ovde tokom sledeće godine, da ostanemo i par dana, da dovedemo veći broj penzionera. Ima šta da se vidi. Nije samo manastir Mileševa kojim se svi ponosimo i Belim anđelom se svi ponosimo, nije to jedini razlog. Dobri ljudi su razlog, a ovde ih ima. Druženje, uručivanjem i zahvalnica Beogradskog udruženja Udruženju penzionera Prijepolja i njegovom predsjedniku Milanu Puzoviću nastavljeno, a kako drugačije, do zdravicom i pesmom. Poljoprivredni proizvođači koji žele da saznaju više o temama standarda i sertifikacije u poljoprivrednoj proizvodnji i da se kroz konkretne primere edukuju o uzgoju maline i drugih jagodičastih vrsta, imaće priliku na predavanjima koje se organizuju u subotu u Domu kulture. U organizaciji opštine Prijepolje sertifikaciona kuća Aserta će u subotu 5. decembra sa početkom u 12 sati u maloj sali Doma kulture održati predavanje na temu edukacija o standardima i sertifikacije u poljoprivredi i prehrambenoj industriji kao putu do globalnog tržišta. Predavanja su namenjena poljoprivrednim proizvođačima maline i drugih kultura, čiji je krajnji cilj plasman na globalno tržište, agronomima zainteresovanim da saznaju više o temi standarda, hladnjačarima koji se bave otkupom, sortiranjem i plasmanom gotovih proizvoda i drugim učesnicima u lancu hrane koji žele da steknu nova znanja. Istog dana Udruženje Nova vizija i e-commerce Prijepolje sa početkom u 15 sati organizuje predavanje na temu uzgoja jagoda, ribizla, borovnica i drugog jagodičastog voća. Drugi deo predavanja biće posvećen pitanjima i razgovoru sa proizvođačima i onima koji planiraju da pokrenu proizvodnju maline. Predavanje će držati dr. Ivan Glišić sa Agronomskog fakulteta u Čačku. U Domu kulture otvorena je izložba Udruženja likovnih umetnika, primenjenih umetnosti i dizajnera Srbije pod nazivom Format Mali. Ovo je šesta godina kako u Prijepoljskom domu kulture gostuje izložba Format Mali. Izložbu čine radovi malog formata veličine do A4 i zastupljene su slike, grafike, fotografije. Ovom izložbom predstavljene su izražajne mogućnosti malog formata sa raznovrsnim temama. Imamo priliku da vidimo 48 autora sa svojim radovima koji se predstavljaju u Prijepoljskoj publici. Inače, ULPUD pravi ove izložbe s tom namerom da svoje članove na kraju godine nagradi i proglasi najbolje. Ove godine je kod nas pretposlednja izložba i završna izložba će biti u Beogradu posle ove naše izložbe. Inače, sistem nagrađivanja, odnosno odabira najboljih je taj što publika glasa za autore, za po njenom ukusu, za najbolje autore ove izložbe. Izložba će u Prijepoljskom domu kulture boraviti do 15. decembra. Odbojkašice puteva Trendex u subotu na domaćem terenu igraju protiv Tutina.
Prijepoljke očekuje težak meč jer Gošće trenutno zauzimaju drugo mjesto na tabeli sa 6 pobjeda i samo jednim porazom, dok je mlada ekipa Puteva Trendeks na 6. mjestu sa 3 pobjede i 4 poraza. Utakmica se igra u sportskoj dvorani i počinje u 17 časova. Odbojkaši FA Plivnice svoj meč igraće također u subotu. U goste im stiže Kruševačka Antena. Prijepoljski odbojkaši su trenutno na 4. mjestu sa 5 pobjeda i 2 poraza, dok su gosti na 5. mjestu sa skorom 4-3. Utakmica se igra u sportskoj dvorani sa početkom u 19 časova. Odbojkašice Bambi Voleja u nedjelju u Priboju igraju derbi 9. kola regionalne lige Zlatiborsko-Moravičkog okruga za seniorke protiv odbojkašica Priboja. Prijepoljke su nakon pobjede u prošlom kolu protiv Sjenice usamljene na 1. mjestu sa svih 8 pobjeda, dok su Pribojke na 4. mjestu sa 6 pobjeda i 2 poraza. Utakmica se igra u sportskoj dvorani u Priboju u 18 sati. Košarkaši Mileševca, nakon što su bili slobodni u 7. kolu, u 8. kolu grupe B druge muške regionalne lige Zapad 1 igraju u gostima derbi kola protiv Morave iz Zablaća. Prijepoljski košarkaši su trenutno na 2. poziciji na tabeli sa utakmicom manje od prvoplasiranog Užičkog play-offa i u svih 6 odigranih utakmica su ostvarili pobjede. Morava je na 3. mjestu sa 5 pobjeda i jednim porazom. Utakmica se igra u subotu u 18 sati. Košarkašice Mileševca u nedjelju igraju utakmicu 8. kola grupe A druge ženske lige Srbije Jug u Ljuboviji, gdje se sastaju sa drugoplasiranom ekipom na tabeli. Košarkašice Ljubovije trenutno imaju 5 pobjeda i 1 poraz, a Prijepoljske košarkašice skor 2-4. Utakmica se igra u 14 časova. Za vikend nakon jutarnje magle bit će pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom do 12 stepeni, prognoza je Republičkog hidrometeorološkog zavoda. I narednih 7 dana, prema najavama meteorologa, ujutru će u nižim predelima biti magle i oblačnosti, a tokom dana pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom iznad prosječnih vrednosti za decembar. Samo u S-Commerce-u Oslić Hek 200 do 400, svaki komad posebno uvijen 329 dinara po kilogramu, filet Pangasiusa Pink 229 dinara po kilogramu. Slijedi pregled događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. Polaganjem cveća i evociranjem uspomena na herojstvo boraca Narodno-oslobodilačke vojske poginulih 4. decembra 1943. godine, obeleženo 72 godine od Prijepoljske bitke. U ekonomsko-trgovinskoj školi održana tribina povodom 3. decembra, Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom. Udruženja penzionera Prijepolja i Beogradske opštine Stari grad potpisali povelju o bratimljenju. U galeriji Doma kulture 6. godinu za redom gostuje izložba Format mali. Za vikend nakon jutarnje magle pretežno sunčano sa temperaturom do 12 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno.